Pirgo! Paune! Pirgo! Paune! Pirgo! Pirgo, Paun! Pirgo! Pirgo! Paune! Paune! Pirgo! Paune! Paune! Pirgo! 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 Ova dobra, Paun, Pirgo! Ide, ide! To su teška vaš! Dobra bola. Dobra bola. Mogla Istra za Koride. Borba otpisana. Ovo je borba. Oba ostaše i ovu godinu. Izgleda da će Pirgo ostati. Izgleda da će Pirgo ostati, da neću ponedjak ići. Znači ću naviše Longa ove godine, ništa. Hoću! Izgleda da on ostaje. Na produžencima. Oti, bravo! Pirgo! Bravo, majster. Jaz ga udario sad. Sam je jebo maja. Hoj, Pirgo! Udario, dobro, Pirgo! Sad će njega ubesti.